evanđelski znaci i svo svedočenje Gospodnje usmereno na jedno, a to je spasenje čovekovo kao istinski put svakoga od nas. Jer Bog stvarajući čoveka želi da čovek živi večno, da ima zajednicu sa svojim tvorcem i da večnost te zajednice u stvari bude blagoslov i za čoveka i divna radost za Boga. I zato Gospodu evo ovom evanđeljskom primjeru upravo pokazuje jedno divno svedočenje. On hrani više od 5000 ljudi sa 5 hlebova i 2 ribe, ali u tome vidite opet najavu onoga što treba da dođe, a to je crkva Božja. Jer Gospod u stvari nama vaskrsenjem svojim daruje od božanske besmrtnosti i daruje nam večni život i daruje nam blagoslov neprestanog postojanja u zajednici sa njim. I to nam i ovo čudo svedoči na jedan izuzetan način, jer Gospod upravo lomivši hlebove, davajući učenicima preko njih vernome narodu, pokazuje u stvari da je On taj koji je životodavac, da je On taj koji je davalac spasenja i upravo onaj koji je obećani Sin Boži. I to tožestveno umnožavanje hleba i ribe upravo pokazuje da će doći doba crkve u kome će se izliti i umnožiti mnogi darovi Božji, što se naravno posle silaska Svetoga Duha na apostole i pokazalo i su počeli da govore drugim jezicima, da tvorujeme Gospodnje čudesa i znamenja koji se evo, braće i sestre, ne završavaju ni dana današnjeg. I ovi sveti čudotvorci naši Zosim i Jakov, pohvala i radost Tumanskog manastira i pohvala i radost svakoga od pravovernih, danas su naslednici toga istinskoga svedočenja umnožavanja darova Božjih. Jer oni po svome zemaljskom predstavljenju u zajednici sa Gospodom tvore divna i izobilna čudesa upravo želeći da kroz njih proslave onoga koji je njih proslavio Gospoda i Spasitelja našega Isusa Hrista. Ali nemojte misliti ako je Gospod čudesno umnožio 5 hlebova i 2 ribe da mi treba da hrlimo u zemaljskom životu, da magično umnožavamo stvari da bi se bogatili njima. Treba da umnožavamo u srcu svome ljubav prema Bogu, da umnožavamo svaku vrlinu, da umnožavamo pre svega veru svoju i da umnožavamo ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjem. Materijalna dobra, ma koliko ih umnožavali, ostaju u vlasništvu prolazne zemlje, a samo ono što se nosi ispred Gospoda jeste osveštana ličnost čovekova i dela naša i usmerenje naše, koje će se verovali ili ne ispitivati samo verom i ljubavlju. Verom koju smo imali, ako smo imali u ovaploćenog i vaskrsloga Sina Božijeg i ljubavlju prema tvorevini i njemu koji toj tvorevini daje život. I Bogu, Otcu, Duhu Svetome, Duhu Božanskome koji osveštava svu tvar, vidljivu i nevidljivu u ovome dobu Crkve Božije. I Crkva Božija će se ispuniti po drugom dolasku Gospodnjem kao ona neprolazna zajednica, a ovo sada na zemlji je predokušaj toga carstva koje očekujemo u stvari punote crkve, to je zajednica sa samim Bogom trojičnim, kroz Hrista, raspetoga i vaskrsloga. I to je ona nada svih nas, braćo i sestre. Nada da čovjek nije stvoren samo da bi bio puki prolaznik na ovoj zemlji i da život čovjekov nije neka uzaludna decenija traganja za besmislom. Naš život je itekako smislen i svo traganje u njemu usmereno je ka Bogu, usmereno je ka večnom životu. Mi treba da se nađemo na tome putu, da prepoznamo, da zavolimo taj put, da pre svega, iznad svega, blagodarimo Bogu na darovima koje nam je dao.
jer svakoga dana umnožava on darove u našem srcu, u našem delanju, ako mi to hoćemo. Nemojmo da svedemo svoje živote na potrebu pet hlebova i dve ribe, zato što će i hlebovi i riba proći, a Gospod će ostati i tajna carstva njegovog će se ostvariti upravo onima i za one koji brižljivo, sa trepetom, strpljivo i radosno, neprestano iščekuju da budu naslednici toga obećanoga neprolaznoga carstva. A sva tajna odgovora jeste u našem, kažem, nastrojenju, da li želimo da budemo deo toga. Zato nam crkva svake nedelje i praznika na svetoj liturgiji ne nudi ništa manje ili više nego samoga Gospoda i zajednicu sa njim. A mi pravoslavni hrišćani danas tražimo dopune na to sa jedne strane, sa druge strane nemamo interesovanje za to i onda u stvari naši životi postanu jedna prazna farsa koja ovako ili onako pre ili kasnije mora da se okonča. Naravno, svedoci smo i mnogih smrti i to je normalno i to tako u životu ide, ali smo svedoci i divnih i velikih darova Božih. Zato dolazeći u svetinju, pre svega želite da se sjedinite sa Gospodom u svakome vremenu, na svakom mestu, u svakoj prilici. Naravno, to sjedinjenje treba da kruničite na suštinski način, učešćen u svetoj božanskoj liturgiji, napajući se od čaše besmrtnosti. I to je onda suština života i suština vere. Nema čarobnog štapića koji će odagnati čovekove probleme, jer samo je Hristos skinuo vlast smrti sa nas. Ali on taj koji može na našu veru da nam umnoži radost, da nam izlije blagoslov i da nas prepozna kao svoj, da nas ukrepi, ali mi mora da otvorimo vrata srca svoga i uma svoga i duše svoje i vasele ličnosti svoje i da taj dar primimo. Da ste živi i zdravi i od Boga blagosloveni i uvek dobro dolazili u radosti i veselju do drugoga Hristovog dolaska kada ćemo svi biti neprolazno i večno u zajednici sa samim Sinom Božijim koje nas radi i uvaplotio si posto čovek, nas radi raspet, nas radi vaskrso i našega radi spasenja ustanovio i darovao crkvu svoju, crkvu koja je voditeljka našega spasenja. Da ste blagosloveni u vekove.